Naredne radne sedmice, Dnevnik u 17 sati, gledat ćete u novom izdanju. Naša novinarka Jelena Vukmanović nalazi se u studiju u kojem se obavljaju poslednje pripreme. Jelena, šta će novo biti ponuđeno gledalcima? Mirela, ja ne znam da su naši gledalci primetili, ali u poslednjih 7 dana naš informativni program emituje se iz privremenog studija. Međutim, evo danas u Dnevniku u 5 imamo zanimljivu i zašto da ne ekskluzivnu priliku da zajedno sa gledalcima zavirimo finalne radove našeg novog renoviranog studija. I evo sad ćemo zajedno prošetati, sve što vidite je idejno rešenje naših kolega scenografa, dizajnera, produkcije, tehnike i drugih vrednih kolega RTV-a kojima evo danas malo čak i smetamo. Osim novog studija, RTV će u narednom periodu i u budućnosti program emitovati i